بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Evo ovih dana smo svi svjesni ove pandemije koja je zaharala čitavim svijetom. Naravno, ja neću vama govoriti o oprezu i mjerama kojih se treba čuvati, jer o tome govore i naše vlasti, državne vlasti, sve mogući nivoi vlasti, zatim krizni štabovi, čak i islamska zajednica proglas, jel tako, poslala, i svi znamo kako se pridržavati i koje mjere treba koristiti. Ja podržavam sve te mjere koje je donijela i naša država i naše vlasti i krizni štabovi i naša islamska zajednica. Podržavam u potpunosti i smatram da smo obavezni to držati i slijediti, a mi kao vjernici, naravno kao muslimani, mi smo inače disciplinarni, jer kod nas je od početka i dok nije bilo sata, namaz je bio određivan prema suncu i položaju sunca, i uvijek se znalo za neku vrstu discipline, pa bismo trebali u tom pogledu biti izuzetno disciplinirani. Ali ono što ja želim reći jeste, bojeći se da narod, kako bi rekao, izgubi volju i na neki način i želju i za životom sa onim što nam se dešava sada, da kažem nekoliko riječi na temelju jednog hadisa poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je on izrekao prije više od 1400 godina, a prenosi ga imam i bilježi imam Muslim u svom sahihu, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ajaban li amri al-mu'mini, inna amrahu kulluhu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil-mu'min. In asabathu sarra'u shakara fa kana khayran lahu, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khayran lahu." Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na temelju ovoga hadisa koji glasi, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: "Ajaban li amri al-mu'mini, ja sam fasciniran, zadivljen vjernikom. Svaka njegova stvar, svaki njegov potez, svaki slučaj u njegovom životu je hajr i dobro za njega. To nema niko osim vjernik. Ako ga zadesi i spusti Allah svoju blagodat na njega, on zahvali Allahu na blagodatima i njemu bude dobro. A ako ga zadesi kakav belaj, nesreća i bolest, on osaburi, strpi se na tome i Allah mu dadne dobro." Dakle, kako vidimo na temelju ovoga vjerodostojnog hadisa, Allahov miljenik i poslanik sallallahu alaihi ve sellem jasno nam poručuje: kada smo u blagodatima, uživajmo u njima, u halal blagodatima, onoliko koliko želimo i koliko nam je Allah dopustio i dozvolio. A onda mu samo zahvalimo, ako mu zahvalimo, on će nam još povećati blagodati. Međutim, ako zadobijemo neku nesreću, belaj, bolest ili neki virus, onda treba da se strpimo, a to je ovo što danas treba da činimo, da se strpimo. Ako treba da ostanemo jedno vrijeme u svojim kućama, da se strpimo na tom virusu dok on ne prođe, dok se eventualno ne nađe za njega najbolji i najubojitiji lijek koji će ga uništiti i otkloniti, dok se ta pandemija malo ne smiri, mi smo dužni da sebe smirimo i da na neki način izađemo iz ove krize na najbolji mogući način. Zato kažem, ja neću govoriti o ovim mjerama, ali ću govoriti o nadi koju nam Allah daje. Dakle, mi kad imamo nešto što je loše, ako se strpimo radi Allaha, znajući da je to jedna od njegovih mjera koju on spustio na ovu zemlju, bit ćemo nagrađeni bez obzira da li smo izvukli se iz te krize ili nas je ta kriza nažalost savladala. Svejedno, vjernik dobija nagradu. Zbog čega? Zato što ova pandemija ili ova bolest ili ovaj virus koji je, evo vidimo, poklopio čitav dunjaluk, jedan je od nekoliko, dakle, momenata koje Allah daje. Ili je to njegova kazna, u što mi naravno ne možemo da se miješamo, možemo samo da osaburimo na tome, ili je to
iskušenje kojim Allah Đelešanu želi da nas ispita, jer do juče smo se normalno kretali, normalno hodali, normalno prebivali, išli gdje god smo htjeli, sad nam se evo na neki način to zabranjuje, da Allah vidi koliko je vjernik sposoban da osabori u najtežim momentima. I treća stvar jeste ono što se često govori u analizama raznih eksperata, da je to u stvari, jel tako, jedan dio ljudi, moćnika u svijetu koji žele da ovladaju bilo onaj, jel tako, ovim farmaceutskim kompanijama, pa da onda sipaju viruse iza toga da daju lijekove, ili je to možda novi svjetski poredak, kako neki žele kazati, koji želi da uništi od 6-7 milijardi, bar 6 milijardi ljudi, da ostane 1 milijarda. Ovo je samo jedan fenomen koji će to učiniti. To za vjernika uopće nije bitno, za njega je bitno da kada se pojavi neka kuga, neki virus, da on ne izlazi iz svoga mjesta, da ostane sabir, da ostane strpljiv, da ne ide drugima, da njima tu bolest ne donese. Jer vjernik ne samo da se čuva, da on bude na neki način, da on ne bude oboljen od te bolesti, od tog virusa, nego on je taj koji je zadužen da čuva i drugoga. I zbog toga, ukoliko bilo nekada posumnjamo da imamo nešto od toga, dužni smo mi po islamu, pored ovoga što svi naši onaj vlasti vjerske i ove naše svjetovne zagovaraju, mi smo dužni kao vjernici, dakle, da odmah reagiramo, niti sebe da uništavamo ni ubijamo, niti smijemo druge da uništavamo, ubijamo, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la darare wa la dirare, nema štete ni sebi ni drugima, nemamo pravo ni sebi činiti štetu, niti drugima nanositi štetu. I zbog toga kažem, bez obzira na koji način je ovaj virus došao do nas i do čitavog svijeta, mi smo dužni da prema Allahovim uputama i uputama poslanika sallallahu alejhi ve sellem se čuvamo i da znamo, da znamo koja god blagodat koju uradimo, dobit ćemo nagradu ako zahvalimo Allahu na njoj. A na ovome, ukoliko imamo, budemo imali iskušenja, opet je, kaže poslanik alejselam, tamam da nas zadesi belaj, nesreća, musibet, ako osaburimo, mi ćemo imati dobro. Tako da vjernik, dakle, uopće ne dolazi u apatiju, on treba da ima prema našoj vjeri simpatiju i da zna, ukoliko je nešto lijepo, da uživa u tome i da zahvali Allahu, ali ukoliko je, Boga mi, nešto ružno, da osaburi, da otrpi i da očekuje nagradu od Allaha. Tamam da izgubi život na tom putu, da zadobije tu bolest, da ga ljekari ne mogu sačuvati, kaže poslanik alejselam, hajran lehu, onda je to dobro za njega, zato što je on osaburio. Nije teška on Allaha, nije govorio zašto nam ovo Allah dade. Mi ne znamo dakle šta je. Je li iskušenje od Allaha kojim Allah Želešanu želi da nas iskuša? Je li kazna? Ukoliko je kazna zbog naših grijeha koje smo počinili, onda nećemo imati grijehe na budućem svijetu. Koliko je to spiranje, sapiranje i čišćenje naših grijeha sa jednim ovakvim virusom, mi smo ga otarasili, a onda koliko se strpimo na Allahovom putu i znamo da Allah gospodar, da on daje, da ništa bez njega ne može biti, mi opet dobijamo nagradu od Allaha jer smo vjerovali u njegovu snagu, u njegovu veličinu, u ono što on jedini daje, da taj mali virus koji se uopće ne vidi, da uništava čitav svijet, prema tome vjerujemo da to Allah može i da otkloni i da dadne i da otkloni. I zato smo dužni prevenirati onoliko koliko smo u moći i da budemo opušteni, da imamo nadu i vjeru Allaha da će to proći i da očekujemo, ako Bog da, inša Allahu ta'ala, sa ovim metodama s kojima se služimo, da izbjegnemo jedno takvo razaranje ljudskog bića i tkivo koje može vjernika da uništi, a poslanik alejselam nam je najavio i dobro i zlo za vjernika ukoliko vjernik je dobro. Zato se veselite Allahovoj vjeri, budite ubijeđeni ono što Allah želi i traži od nas, radimo na tome da mi uskladimo svoj život na način kako Allah traži, jačajmo svoj iman, jačajmo snagu među nama, jačajmo naše jedinstvo, jačajmo međusobno potpomaganje u ovoj teškoj situaciji i onda će Allah dati da će to izdobriti bez obzira koliko će se proširiti taj virus, koliko neće, da li će odmah otići ili se duže zadržati, što duže se zadrži, mi više trpimo, imaćemo veću nagradu od gospodara Allaha Đelešanu koji želi da nas i na ovaj način iskuša, jer šta je život ovaj dunjalički nego jedno iskušenje za ono džennesko rješenje koje nam se predviđa.
Molim Allaha Đelešanu da sačuva i naš narod i sve druge narode svijeta od ovoga virusa i svega što nije dobro i da omete sve one koji pokušavaju da naprave anarhiju u čitavom svijetu, da sačuva nas od svih iskušenja. Ekulu kavli haza, vastagfirullaha li velakum, vasallallahu ala sejidina Muhammedin, vala alihi wa sahbihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.